Yeah.
Pardon. Sad je gore pravi društvo. Ma neka, ajde, imam posla ovdje, Tamara. Pa je tu mi uvijek. Ide uživa. Na YouTube. Na YouTube? Da. Dostavamo, dobro veta, dobar dan i dobrodošli.
na 10. kolo druge federalne lige između domaćina Oranovice 74 gosta će ekipu Omladinac Mionica. Danas za gostujuću ekipu Omladinac Mionica nastupaju sljedeći igrači. Broj 99 Namik Bilajac, broj 3 Muamer Muratović, broj 5 Nedim Vukanović, broj 6 Adam Muratović, broj 7 Marit Tebrić, broj 8 Elmar Pedić, broj 10 Haris Vehabović, broj 11 Bahić Maju, broj 19 Zajn Mehanović, broj 77 Armin Mustafagić, broj 88 Hajdudin Zuratović. Na klupu su sljedeći igrači: broj 4 Erin Mešanović, broj 9 Kemal Čović, broj 15 Dino Kambolović, broj 20 Ajmo Mujkanović, broj 69 Obrad Simić. Glavni trener je Kadić Nihad, predstavnik kluba Kambirović, ali i fizioterapeut Dalić Sandra. Danas za našu ekipu NK Oranovica 74 nastupaju sljedeći igrači: broj 1 Namik Mustafić, broj 4 Mohamed Kulić, broj 6 Ante Huskanović, broj 8 Semir Dudić, broj 9 Ahmed Hasinović, broj 10 Nermin Karić, broj 11 Nermin Gazibegović, broj 13 Haris Puratović, broj 23 Mahir Nasić, broj 33 Emir Mešanović, broj 43 Adi Mekić. Na klupu su sljedeći igrači: broj 12 Ana Arnaović, broj 5 Enes Ahmetović, broj 7 Tuhić, broj 14 Amel Tasić, broj 15 Behandirović Mesur, broj 18 Tajir Kulić, broj 21 Enes Mešić, broj 27 Mohamed Andrić i broj 77 Albin Ostraković. Toma su treneri Srbović Amir, predstavnik kluba Ermin Osmanović, fizioterapeut Mahir Majić, doktor Edin Dujić i komesar za bezbjednost Suan Baratović. Delegat današnjeg susreta je Edin Lepić iz Malesije. Pomoćnici su Svršić, Življica, Zupić, Čeva i Srebrenica i glavni sudija današnjeg meča je Ismet Inšić iz Malesije. Dobro, pametno. Aha. Ne, zašto?
Hadi, gotovo. Hajde, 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 halo, ima ja tu ako treba nešto, halo, nemoj glumci, futbalera i trenera i sudiju igra. Sve znate osim onog što treba da radi. Ostaj. Hajde. Dobro. Hajde, dođe ovamo meni, dođe ovamo meni. Dobro. Priđi, nemoj se. Hajde, ne ispadat, taj rok. Ne ispadat. Idi. Idi, Hajde. Idi jedan na jedan, idi gol! Idi jedan na jedan. Pus.
Oh,
prijenose lopte. Halo, halo, ademe, ademe. Nije ovo ničija lopte, uđe na broj 8. Vidiš da nije ničija. Bravo, hajdu. Hajde, evo je! Idi, idi, goliš! Idi, drži, idi! Tuče ga. Pa ne znam, smijel. Prekriš.
Thank you.
Ganka. Ostavi gazi njemu to, nek se preuzme. Zovi ga, nek preuzme, ne ganjaj. Kisnem. Ma treba je ovo napraviti ovdje, ima da podnesem žalbu.
još za put. Ne znam kako radi, ovo sve mokro. Digni se! Nema. Thank you.
Ovo je dobro. I to je to. Ajde, ne žuri.
molim, ajde! Ne žuri! Može, želove! Thank you.
Ovo je,
Take a bit.
Nedlja. Брать-то комментатора. Играю.
Thank you.
Oh!
На YouTube, рекли наш. Ajmo,
Mladen, sa ostrakom zamijeni, ostrak, ili gore. Uđi u sredinu ti, Avdo i gazi. Gore, ostrak, desno. Ili vezni, znači igrate, ne igrate napadače. Ako lopta može, proj trojci. Molim. Znači veznog igrate. Ostaj krilo veznog igrate. Stop!
Baha, evo Baha. Idi, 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 idi! Dobro, dobro, Baha! Ajme!
još vremena, ajde! Bravo, bravo, Pavi, ajde! Mirno, mirno, mirno! Ajde, ponesi, ponesi! Zajmi, zajmi! Uđi naprije! Zajmi, uđi naprije! Dobro, dobro, zajam. Ostaviti ga, ostaviti ga! Tomas! Evo je, evo je, evo je! Evo je, evo je! Bravo, bravo, bravo! Ajde, ajde, ajde! Thank you.
Ukupno je Dinic tri put. Ili četiri. Gledaj na ovdje. Nije luk, nije luk, nije luk. Evo, gledaj, gledaj.
Oh!
Что-то это... Ну, надо же, да.